Može. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe. Kuće od zlata, vinje od zavijeta. Ričev Mikuli, Karlo Ševerdija i Marinko Knežević. Tako je gospodin nježan prema onima što ga se boje. Odgovorimo Isus. Ravnina, rađale su majke za tebe. Reći ću jednom kad odraste. Dajem ti srce, zemlja moja, i bit ću s tobom u dobru i u zlu.